šta se reka. Slede vesti na srpskom pred mikrofonom Ljiljana Kulić. Premijer je predložio prvu ženu za predsjednika Republike, što ima posebnu simboliku. Kirijakos Mitsotakis saopštio je da za predsjednika Republike predlaže predsjednika Vrhovnog suda Ekaterine Sakellaropulu kao nasljednika Prokopisa Pavlopulosa, naglasivši da njegov predlog ima karakter ujedinjenja i napretka i poželeo je da u parlamentu postigne što veći konsenzus. U skladu sa vladinim izvorima, premijer je kontaktirao se gospođom Sakellaropulu juče i saopštio je svoju odluku. Isti izvori navode da je imao razgovor i sa Prokopisom Pavlopulosom, tokom kojeg mu je saopštio svoju odluku i zahvalio mu se na njegovom doprinosu. Gospođa Sakellaropulu izjavila je da ovaj predlog predstavlja veliku čast i dodala je da predlog ukazuje njoj čast, ali kao predstavniku pravosuđa i savremene grčke žene. Vladin predlog za predsjednika Republike aktivira konsultacije u okviru političkih stranaka da bi odredile svoj stav. Danas će u 10 časova zasedati predsjedništvo poslaničkog kluba Sirize. Aleksis Cipras će saopštiti stavove Sirize nakon rada organa ove partije. Izvori Sirize povodom saopštenja premijera smatraju da je reč o skretanju pažnje javnog mnjenja sa pitanja u vezi Libije i migrantske politike. Danas